U okviru obeležavanja 12. decembra, Dana opštine Žitište, održana je svečana sednica Skupštine opštine, a tim povodom priređen je i kulturno-umetnički program. Svečanoj sednici prisustvovali su načelnica Srednjobanatskog okruga Tanja Dulović, narodni poslanici Jelena Travar-Miljević i Zoran Kasalović, predstavnici pobratimljenih opština iz Borova, Dumbravice i Iđoša i predstavnici drugih organa i institucija, kao i mnogobrojni gosti. U pozdravnoj reči predsednik opštine Dragan Milenković je posebno naglasio da u ovoj sredini vladaju dobri međunacionalni i međuljudski odnosi, a to je preduslov za dobar i stabilan rad lokalne samouprave. Tokom ove godine usvojen je prostorni plan opštine kao jedan od najznačajnijih dokumenata za dalji razvoj naše sredine i preduslov za stvaranje pogodnog ambijenta za buduće investitore. Aktivnosti su vođene na poboljšanju infrastrukture u svim mestima, radi se i dalje nesmanjenim tempom. Smatramo da treba podjednako da obezbedimo da žitelji svih naših mesta mogu da na adekvatan način ostvaruju svoje osnovna prava. U ostalom, građani najbolje znaju šta je sve učinjeno na poboljšanju stanja u komunalnoj delatnosti, u putnoj infrastrukturi, u vodosnabdevanju, u ostvarivanju zdravstvene zaštite, obrazovanja, predškolskog vaspitanja, kulture, fizičke kulture, socijalne zaštite i drugim oblastima. Kao posebno, značajan segment u aktivnostima lokalne samouprave, predsednik Milenković je napomenuo angažovanje na stabilizaciji kompanije Agroživ, pri čemu je istaknuta važna uloga pokrajinske vlade i njenih organa, kao i državnih ministarstava i organa institucija. Od privrednog subjekta, koji je bio u veoma teškoj situaciji, stvoren je respektabilni privredni faktor koji svakim danom sve više dobija na značaju. A ono što je posebno značajno za našu opštinu je da je broj zaposlenih udvostručen, rekao je Milenković. A povodom Dana opštine uručena su i godišnja priznanja. Plaketa opštine Žitište pripala je Dušanu Bajatoviću, generalnom direktoru javnog preduzeća Srbijagas, za izuzetno angažovanje oko transformisanja preduzeća Agroživ, kao i na aktivnostima vezanim za podzemno skladište gasa u Banatskom dvoru. Dušan Bajatović će zbog službenog odsustva priznanje primiti u nekom drugom terminu, a ostala priznanja u vidu zahvalnica dobili su Kulturno-umjetničko društvo 2. oktober iz Žitišta povodom 50 godina rada i uspješnog i bogatog negovanja kulturnog amaterizma. Mirča Dragoj iz Torka za višegodišnje angažovanje u radu društvenih organizacija i udruženja građana, a posebno na angažovanju i izgradnje sportskog ribnjaka. Zahvalnicu je dobila i Smiljka Jakšić iz Banatskog Karađorđeva za višegodišnje angažovanje u radu sportskih organizacija i radu sa najmlađima u sportu. Atila Zima iz Novog Itebe je također dobio priznanje zahvalnicu za rad sa najmlađima u fudbalskom klubu Bega u svom mestu. Priznanje je pripalo i Odeljenju za katastar u Žitištu, koje je primio direktor Srđan Krajinović. U kulturno-umetničkom programu koji je pripremila Kulturno-prosvetna zajednica učestvovali su veoma uspešni mladi umetnik na klasičnoj harmonici Sima Dubajić iz Žitišta, recitatori Aleksandar Kurdulija iz Međe, Milena Mičeta i Aleksandar Kiš iz Ravnog Topolovca, Tamaš Sekula iz Hitina i Snežana Milić iz Česterega, kao i članovi kulturno-umetničkih društava 2. oktobar Žitište i Pete Fišandor iz Torde. Najbolje za porodicu. Agroživ.